Aktivisti grupe Odbranimo reke Stare planine realizovali su akciju vraćanja Rudinske reke u prvobitni tok, nastavljajući svoju borbu protiv izgradnje mini hidroelektrana. Vraćamo život u 300 metara suvo korito Rudinske reke, tako što po ivici ovih radova koje je izveo NN počinilac, mi to još uvijek ne znamo ko, pravimo jedan kanal koji će jednim bajpasom obići ove radove i nastaviti koritom, jer je za ihtiofaunu i za sav živi svet ove reke veoma bitno da ima kontakt sa velikom rekom. Mi ćemo svaku reku koju neko bude zatrpao, zato što misli će zaradi pare, tako, što će nas da ostaje bez vode, vraćati u svoje prvobitno korito, a prethodno ćemo sprečiti svaku aktivnost da se ovo desi. Ovo se desilo protiv zakona, ovdje ne postoji obeleženo gradilište, ovdje ne postoji nikakva prijava radova. Za ovaj predmet nadležna je lokalna samouprava grada Pirota koja izdala građevinsku dozvolu. Učestvovalo je 50-ak aktivista članova ove grupe. Svi poručuju, a među njima i ja, da je ovo poruka svakom investitoru. Ako bude bilo šta radio, da će da ga sačeka sa suprotne strane nešto ovako poput ovoga i da nećemo dozvoliti da rade i da vršaju po staroj planini kako oni budu želi. Jednostavno smatramo da je to veoma štetno, da ni naša mala zajednica, ni šira društvena zajednica nema od toga skoro nikakve koristi. I korist će imati jedino investitori, pojedinci, znači privatnici kojima je profit sveta stvar i sve na svetu. Kažu da su predstavnici Zavoda za zaštitu prirode iz Niša tokom vanredne ekspertize na ovom području pronašli dve strogo zaštićene i nekoliko zaštićenih vrsta i da će izveštaj biti dostavljen nadležnima u okrugu i lokalnoj samoupravi. Nezaštićeno područje, mislim, bilo je dok nisu pronašli te zaštićene vrste. Tako da Ministarstvo za zaštitu životne sredine nam je najavilo da će opet uraditi reviziju i da će proširiti granice zaštićenosti Parka prirode Stara planina. I mi smo sigurni da će i Rudinska reka da se, s obzirom na skorašnje nalazišta. Članovi ove grupe do sada su organizovali proteste u većini staroplaninskih sela. Za 10 dana širom Srbije prikupljeno je 10.000 potpisa za pismo podrške koje je poslato UNESCO za podizanje nivoa zaštite Parka prirode Stara planina u Nacionalni park prirode Stara planina. Kažu, imaju i podršku profesora fakulteta, naučnika iz struke i građanskih organizacija. Za 2. septembar u Pirotu najavljen je protest na kome se, kako kažu, očekuje učešće aktivista iz cele Srbije.